25 godina od zločina u Štrpcima navršava se utorak. Tada su pripadnici vojske na železničkoj stanici u Štrpcima iz voza koji je saobraćao na relaciji Beograd-Bar izveli i ubili 18 putnika, bošnjačke i jednog putnika hrvatske nacionalnosti. Bošnjačka kulturna zajednica će i ove godine organizirati komemorativnu akademiju. Naravno, 25 godina je dug period. Mi još ne znamo punu istinu o onome što se desilo. Nažalost, većina ubijenih naših sugrađana jednostavno još nisu njihove kosti pronađeni, još im nije klanjata dženaza. I ove 2018. godine Bošnjačka kulturna zajednica u saradnji sa Islamskom zajednicom organizira u Prijepolju skup u povodu sjećanja na ove strašne događaje. Još jednom ćemo, iako je zaista nakon 25 godina teško pronaći pravu formulaciju kako bi izrazili ono što mi osjećamo, a pogotovo ono što osjećaju žrtve, odnosno i njihove porodice, ali ćemo još jednom uputiti apel, krik, šta god, dakle nadležnim organima, da je u interesu ove države i da je sramota za sve one koji jednostavno obnašaju funkciju ove države, u ovoj državi, da u ime nje prosto smognu snage, da kažu istinu, da kažu ime i prezime organizatora, nalogodavaca, oni koji su to izvršili, da se adekvatno sankcionišu, da se naravno porodicama prizna pravo na bol, prizna pravo na ono što proizilazi iz toga. Dr. Muratović je pozvao sve ljude da budu tog dana u Prijepolju, ali je pozvao i državne organe da reaguju jer su pojedinci u ime države Srbije činili zločine nad Bošnjacima. Pozivam sve ljude dobre volje. Dakle, zaista je svima mjesto tu. Naravno, pozivam Bošnjake da budu tog dana u Prijepolju, da budu na skupu, da budu zajedno sa nama u šetnji, da još jednom podsjetimo, kažem, sve one koji su odgovorni, da moraju jednom, bolje, što prije to bolje, prihvatiti realnost da su pojedinci, nažalost, u ime države Srbije nad Bošnjacima činili zločine. Koliko god bude brže se pokazala ta spremnost, prije ćemo krenuti u nešto što se zove pomirenje i zajednička budućnost na prostorima i Srbije, i Sandžaka, i bivše Jugoslavije. Velika sala Doma kulture od 14 časova.